Samo po pet komada morate dobiti. Svi ostali ure stanite. Onaj ko bude probao je crvene domće da... Pode ruke da te
pola 5 maraka, 3 do pola 5 maraka, 2 džempera 5 maraka, 2 džempera 5 maraka, obuća 5 maraka, obuća 5 maraka, 3 šampona 5 maraka, 3 šampona 5 maraka.